neću da se bojim. Nemoj me zvati mojim i tvojim, hoću da radim, živim i gradim. Razbijači Bosne i Hercegovine godinama razvlače pamet građanima, pokazuju građanima neke druge pravce izvan Bosne i Hercegovine. Neki se dodvoravaju Zagrebu, neki Beogradu, a neki Teheranu. Ovo je Bosna i Hercegovina. Mi u SDP-u Bosne i Hercegovine tuđe poštujemo, svoje ne damo. Oni znaju, kad bi oborili SDP kao partiju svih nacija, da bi mogli raskupusati, rasturiti Bosnu i Hercegovinu. Dok je SDP-a, ove najveće partije svih nacija, niko neće podijeliti Bosnu i Hercegovinu. Članovi i simpatizeri SDP-a Bosne i Hercegovine, zbijmo redove, jer od našeg truda, rada, predanosti i ljubavi ovisi zemlja naših djedova. Mi nećemo biti karika koja će pući. Mi smo karika koja će izdržati i spasiti Bosnu i Hercegovinu. Ovdje u Tuzli, na SDP i u vijeću i u izvršnoj vlasti nastrče kampanjom prljavijom nego ikada prije. Jedan privatizacijski lobi koji je isturio jednog propalog poduzetnika. Privatizirali su Tuzlansku banku, prvo Jatina pa Slovenačka, hotel u Neumu, pola i više hemijske industrije. Kad god su krenuli na vijećnike SDP-a, na moje saradnike i na mene, ja sam ih blokirao, zaustavio. To im je dosadilo i sad su krenuli u ofanzivu. I ovaj njihov je već izletio. Hoće privatizirati Slana jezera, javnu imovinu svih građana, pretvoriti umjesto što su danas vlasništvo svih građana u svoje lično vlasništvo. Pozovite građane da izađu na izbore, brane i odbrane svoju imovinu. Danas im samo SDP Bosne i Hercegovine i SDP Tuzle i ja to možemo garantovati. Znate li ko je preporodio Tuzlu? Prvo građani Tuzle koji su dali povjerenje SDP-u i meni i dali priliku da pokažemo koliko volimo Tuzlu i koliko znamo. Pa onda vijećnici SDP-a i veliki, snažni tim mojih saradnika u izvršnoj vlasti. I zaista Tuzla nikad nije bila ljepša. Nikad prije Tuzlu nije posjećivalo toliko turista i investitora. Tuzla je danas najveće gradilište u Bosni i Hercegovini. Pozovite građane da izađu na izbore i odbrane tempo razvoja i očiglednog preporoda Tuzle, jer cilj, naš cilj je da Tuzla bude najljepši i za život najudobniji grad u Bosni i Hercegovini.
napadaju na Tuzlu, ja ne znam šta im je, pa zar ne znaju da Tuzlu nikada niko pobjedio nije. Napadaju na Živinice. Ja ne znam je li ikad iko pobjedio Hasana Muratovića. Nije. Napadaju na Gračanicu. Pa ni da Asu nikad niko nije pobjedio. Ni SDP Tuzle, ni SDP Gračanice, ni SDP Živinica. Znate šta? Oni misle da su nas u Gračanici, Živinicama i Tuzli opkolili. Oni još ne vide da smo mi njih opkolili. Odbićemo njihov napad na SDP, Gračanice, Živinica i Tuzle. I onda krenuti u politički kontranapad, krenuti u juriš da oslobodimo i Srebrenik i grad Bačac i Dobo Istok i Kalesiju i Lukavac. Idemo naprijed, ali je vrijeme da budemo ispred i da jurišamo. SDP ide naprijed, Tuzla ide naprijed, Bosna i Hercegovina mora ići naprijed. Bye.